Članovi političke organizacije Narod i pravda Brčko distrikta Bosne i Hercegovine danas su održali preskonferenciju na kojoj su iznijeli niz novih informacija vezanih za aferu Kiseonik. S obzirom da javna zdravstvena ustanova Brčko distrikta Bosne i Hercegovine nije reagovala na zahtjeve koje prije nekoliko dana uputila ova politička organizacija, odlučili su da pomoć potraže u Agenciji za borbu protiv korupcije Transparency International. Iz ove agencije dostavljene su informacije o neregistrovanim dobavljačima medicinskih lijekova koji prema podacima sa portala javnih nabavki vrše isporuke kiseonika javnim zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini. Riječ je o 5 dobavljača, odnosno ponuđača, koji su dobavljali kiseonik za javne zdravstvene ustanove na području Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, prema najnovijim informacijama u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine je jedan od tih ponuđača dobavljao kiseonik za javnu zdravstvenu ustanovu Zdravstveni centar Brčkog distrikta. Prema podacima sa portala javnih nabavki, ugovorne strane su 21.1.2021. godine zaključile okvirni sporazum u vrijednosti od 132.000 konvertibilnih maraka bez PDV-a u trajanju od 4 godine za nabavku kiseonika u velikim i malim bocama, te su 2.4.2021. godine zaključili još jedan okvirni sporazum u vrijednosti od 184.000 konvertibilnih maraka bez PDV-a, također u trajanju od 4 godine za nabavku tečnog kiseonika. Nakon naših nastojanja da nam daju odgovore o kakvom kiseoniku se radi u zdravstvenom centru Brčkog distrikta, oni ponovo zaključuju ugovor gdje se nabavlja neki kiseonik od nekog tamo dobavljača koji nema uopšte dozvolu da prometuje i proizvodi medicinski kiseonik. Mi evo pozivamo danas odavde sa ove govornice i inspekciju Brčkog distrikta da izvrši inspekcijski nadzor tamo u JZU i da se jednom utvrdi i skine fama sa tog kiseonika koji se tamo udiši. Iako članovi ove političke organizacije svakodnevno dobijaju određene prijetnje zbog istrage o kiseoniku koji se koristi na području distrikta, ipak kažu da od ove borbe neće odustati. Želim poručiti svim tim koji nam prijete i povodom ovog pitanja da se mi jedino dragog Boga bojimo, da stojimo u službi građana Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, da ćemo sigurno u ovakvim slučajevima i narednim nekim aktivnostima koje ćemo raditi uvijek istrajati do kraja. Jer ovdje se radi o životu građana Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, dok drugi čute, samo to čutanje može dosta toga značiti. Da nadležni distrikta dovoljno ne rade po pitanju nabavke kvalitetnog kiseonika za građane ove lokalne zajednice, govori i činjenica da firma Kras iz Laktaša i dalje nastavlja da snadbiva Brčko distrikt kiseonikom, iako nema dozvolu za isporuku istog, saopšteno je na današnjoj preskonferenciji.